Čukajeva Zmaj, kao što ste čuli, brojne investicije vezano za objekte Lane i Prvomajski cvet i neke druge objekte i dosta opreme je predviđeno za 2016. godinu, tako da mislim da će uslovi boravka dece u predškolskoj ustanovi Čukajeva Zmaj biti na zadovoljavajućem nivou. Pa ja koliko znam, nema veće promene cene, nego se radi o jednostavno davanju saglasnost na cene za 2016. godinu. Svi korisnici predškolske ustanove će plaćati 20% od ekonomske cene. Ranije su postojale skale, pa smo mogli da prilagođujemo možda i roditeljima sa nižim primanjima da imaju nižu cenu, roditelji sa većim primanjima da imaju veću cenu. Da vas podsjetim da je to nadležno ministarstvo od prošle godine ukinulo i da svi plaćaju istu cenu boravka dece u predškolskoj ustanovi, a ona je 20% od ekonomske cene, a od ostalih 80% dotira opština.